Demokratski front tvrdi da u kontinuitetu trpi pritiske iza kojih stoji Demokratska partija socijalista, u tome joj pomažu institucije sistema prije svih pravosuđe. Iz fronta kažu da su njihovi lideri i funkcioneri u posljednjih par godina, od afere Snimak preko predsjedničkih izbora i protesta do posljednjih parlamentarnih izbora, bili žrtve nasilja, hapšenja, suđenja i svih drugih oblika pritisaka. Posljednji se, kako kažu, ogleda u stanju produženog državnog udara. Ne samo što su iskreirali taj događaj na sami dan izbora, nego evo danima se svim funkcionerima i liderima Demokratskog fronta crtaju mete i mi smo bukvalno kao glineni golubovi koje može svak na ulici da prebije, ubije i da bude i da se to stimuliše. Iz DF-a kažu da su parlamentarni izbori održani 16. oktobra bili najneregularniji od svih do sadašnjih, a da je izborni ambijent bio gori od bilo kojeg ranije. U frontu se nadaju da će, imajući u vidu sve što se dešavalo, i ostatak opozicije shvatiti da je jedini način da se DPS smijeni da opozicija bude jedinstvena. Predlažemo da opozicija ima objedinjeno djelovanje, da do perioda održavanja redovnih predsjedničkih izbora formiramo vladu prelaznog karaktera u skladu sa platformom DF-a koju smo već ponudili i u skladu sa dogovorom koje bi sve opozicione partije koji čine ovih 39 mandata postigle. To bi bila prelazna vlada koja bi konačno pripremila uslove za održavanje slobodnih i fair izbora. Funkcionar DF-a Milutin Đukanović ocjenjuje da iza državnog udara stoji isti onaj koji je spriječio da se otkriju izvršioci teških krivičnih djela koji su počinjeni na dan protesta 24. oktobra. Ko krije ljude s kapuljačama ispred Skupštine za događaj 24. oktobra? Ista ruka je iscenirala ovaj takozvani državni udar, a sve u cilju da se smanji izlaznost, jer je bilo više nego očigledno da Demokratska partija socijalista 16. oktobra gubi vlast. Iz DF-a poručuju da sa ostatkom opozicije dogovaraju budući način djelovanja, da su oni uvijek spremni za proteste, ali da čekaju da se dogovore sa svim opozicijnim strankama, jer će se truditi da sve odluke unutar opozicije budu jedinstvene.